Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o lisnoj pegavosti šećerne repe. Šećerna repa je u procesu razvića korena. Lisnu pegavost šećerne repe izaziva gljiva Cercospora beticola, koja se svake godine javlja u proizvodnim uslovima Vojvodine i utiče na prinos korena, sadržaj šećera i tehnološke osobine korena repe. Hemijske mere zaštite su osnovne mere u očuvanju useva. Uvođenje tolerantnih sorata ne podrazumeva isključenje tretmana, ali odlaže dostizanje epidemijskog praga i vodi ka smanjenju broja tretmana. Na celom području Vojvodine različiti su uslovi koji doprinose infekciji, procesu nastanka spora i daljem širenju bolesti. Različita osetljivost sorata, kao i uslovi koji utiču na infekcije i dalje širenje bolesti, vode ka selektivnoj zaštiti useva od parcele do parcele. U dosadašnjem monitoringu uslova za razvoj tog patogena, samo su se u nekim regionima stekli uslovi za pojavu infekcije polovinom juna meseca. Na tim parcelama epidemijski prag dostignut je u prvoj polovini jula. Važno je istaći da na nekim regionima ni tada nije dostignut nivo pega koji podrazumeva primenu fungicida. Na parcelama na kojima je do 10. jula primenjen tretman, više se ne može računati na zaštitno dejstvo fungicida. Padavine, visoka vlažnost vazduha i srednja dnevna temperatura od 18 do 21 stepen su optimalni uslovi za rasejavanje spora i nove infekcije u periodu od 22. jula. Rezultat tih procesa mogu biti nove pege na listovima šećerne repe. Trenutno se sve novoostvarene infekcije ne mogu primetiti na listovima kao potpuno formirane pege, ali će biti vidljive do kraja ove nedelje. Preporuka proizvođačima. Ukoliko se na 25% listova registruju pege, ispunjava se drugi epidemijski prag i potrebno je primeniti mere zaštite useva šećerne repe. Važno je istaći da ukoliko se usvojen selektivan pristup zaštiti svake parcele pojedinačno, ispunjenje epidemijskog praga postiže se na različitim parcelama u različito vreme. Ukoliko se poštuje princip stalnog praćenja i utvrđivanja nivoa prisutnih pega, ostvaruje se racionalna zaštita i samo neophodan i biološki opravdan tretman. Sistem prognoze i izveštavanja nastavlja sa praćenjem uslova i razvoja bolesti usevima šećerne repe. Detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Vidimo se sutra u istom terminu. Do tada, prijatno!